Sa odlaskom zime odlaze i zimske gume. Trebalo bi ih skinuti za 20 dana. Mi smo ove godine započeli operativnu akciju zima od 15. novembra i akcija traje do 30. marta. Koliko je zimi važno voziti se upravo na zimskim gumama, postaju svjesni i vozači. Bez zimskih guma nije bilo moguće onih dana voziti. Znači, bez obzira na zakon, treba i stavljati, pare se uvijek nađu. Početkom zime nije baš tako izgledalo. Ljudi su bili prinuđeni, htjeli da uzimaju gume, što zbog vremena, a što zbog obaveze prilikom registracije. Tako da je bilo, uglavnom bilo je posla. A bilo je posla i za policiju. U Podgorici je tokom zime kažnjeno više od 1000 vozača zbog ljetnjih guma. Ipak u policiji su zadovoljni. S obzirom da nismo imali težih nezgoda, nismo imali zastoja u saobraćaju, prouzrokovanim nedostatkom zimske opreme, apsolutno smo zadovoljni sa postignutim rezultatima. Novim zakonom otklanjaju se sve dileme. Ovdje treba naglasiti da će vozači biti dužni koristiti zimsku opremu bez obzira na vremenske prilike i bez obzira u kojem dijelu države se nalazi. Dakle, bez obzira da li će to biti Podolica ili će biti sjever države, svi će vozači morati posjedovati potrebnu zimsku opremu. To znači zimske pneumatike na pogonskim točkovima i lance u gepeku, koji se stavljaju gdje je to obilježeno znakom ili po potrebi. A naredne zime, usvajanjem novog zakona, ni kazna više neće biti samo 20 eura. Novim zakonom je predviđena novčana kazna od 60 do 150 eura za vozače koji ne budu posjedovali adekvatnu zimsku opremu. Krajem godine zimske gume ćete opet morati da montirate polovinom novembra i na njima bi trebalo da vozite do kraja marta.